Ruska vojska iskoristila je pametno oružje kako bi uništila ukrajinske avione parkirane u fabrici za popravke kod Lavova, a također je uništila i skladišta municije u blizini Nikolajeva i Voznesenska, izjavio je danas portparol Ministarstva odbrane Rusije Igor Konašenkov. 18. marta dalekometno pametno oružje pogodilo je nekoliko ukrajinskih vojnih objekata, rekao je Konašenkov, a preneo TASS. On je dodao da kao rezultat grupa borbenih aviona u fabrici u blizini Lavova i skladišta kod Nikolajeva i Voznesenka su uništeni. Kako je juče saopštio portparol Ruskog ministarstva odbrane, ruska avijacija i protivvazdušna odbrana oborile su ukrajinski helikopter Mi-24 i 5 dronova u prethodna 24 sata. Tokom dana ruske vazdušne snage i protivvazdušne odbrane oborili su jedan Mi-24 i 5 ukrajinskih dronova, među kojima i jedan Barjaktar TB2, kazao je juče Konašenkov. Prema rečima ruskog portparola, u prethodna 24 sata ruska vojska je uništila 29 ukrajinskih vojnih objekata. Konašenkov je dodao da su ruske snage napredovale 10 km unutar ukrajinske teritorije. Ruska vojska je nastavila sa uspešnom ofanzivom i osvojila kontrolu nad mestima Novomajorskoje i Prečistovka. Ruske snage napreduju po 10 km dnevno, kazao je on.